Ispred Radničkog doma u Vukovaru i ove je godine postavljeno platno sa slikama i porukama mira i potpore koje su Vukovaru i Vukovarcima uputili učenici iz cijele Hrvatske. Poruke Vukovarcima donijeli su i članovi planinarskog društva Belveder iz Biograda na moru, koji su, kako bi odali počast žrtvama Domovinskog rata, prepješačili put od Biograda do Vukovara. Tijekom 16 dana pješačenja i prolaska kroz brojna mjesta, od učenika osnovnih škola dobivali su platna na kojima su ispisivali svoje poruke, koje su zatim po planinarima poslali u Vukovar. Osnovna poruka Vukovaru je da nije zaboravljen. Poruke su ispisane na oko 300 metara dugom platnu.